Predstavnici samostalnog sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine i sindikalne organizacije DOO Rudar Tuzla potrudili su se da ove godine okupe rudare na tradicionalnoj manifestaciji pod nazivom Rudarijada 2021. Ove godine zbog pandemije koronavirusa na radničkim sportskim igrama okupio se znatno manji broj učesnika. Upriličeno je i postrojavanje i počasni defile rudara, učesnika ovogodišnje Rudarijade. Naglašeno je da je ove godine akcenat na druženju te razmjeni iskustava kako bi zajednički došli do rješenja za probleme koji su evidentni u rudarstvu. Imamo veliki problema, želimo malo da razmijenimo neka iskustva, da svi vidimo gdje nam je rješenje, na koji način ćemo prevaziti sve ovo. Tako da je u prvom planu znači druženje rudara, i da neke stvari stavimo tamo gdje im je mjesto, odnosno da sagledamo svu problematiku, jer ima ovdje ljudi koji vrlo dobro poznaju problematiku rudarstva. Kako je ovom prilikom kazao ministar privrede Tuzlanskog kantona Mevludin Hodžić, ovo je prilika da rudari skinu radna odijela te pokažu ono što znaju u sportskim aktivnostima, te se na taj način odmaknu od svakodnevnice. Rudarstvo nije samo kopanje uglja, rudarstvo je kopanje soli, kopanje drugih minerala, ali naravno mi uobičajeno da rudarstvo poistovjećujemo sa kopanje uglja, što naravno je primarna djelatnost u ovom bazenu. Meni je zadovoljstvo zaista da kad čovjek ima slobodu, ne zna da je cijeni. Evo, mi smo prošlu godinu bili sa ovom koronom zatvoreni u svoje domove, u svoje firme. Nismo imali slobodu da se družimo, da se takmičimo. Kako je istaknuo predsjednik samostalnog sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine, od rata pa do danas status rudara je najteži u ovom trenutku. Svaki vid relaksacije za radnike koji svoj posao obavljaju mukotrpno dobro dođe kako bi se odmorili i na trenutak zaboravili na svaki uobičajan dan u jami. I danas je to u znatno manjem broju zbog ove situacije u kojoj se nalazimo. Pa rudarijada je to jedan fin, znači sportski čin za rudare, da na jedan dan zaborave makar ono svakodnevnicu teškog rudarskog svog rada i da budu druženja, razgovore jedni s drugim iz rudnika, iz drugih firmi. Učesnici ovogodišnje rudarijade iskoristili su priliku da pošalju poruku onima koji brinu o rudarima. Traže da se uslovi rada rudara podignu na viši nivo, posebno kada su u pitanju sigurnost i standard zaposlenih u ovoj grani privrede.